Džudistkinja Larisa Cerić dobitnica je laskave titule najboljeg sportiste godine na četvrtoj poredu manifestaciji Izbor sportiste godine 2014 u organizaciji Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine održanoj u Olimpijskom muzeju na Zetri. Našoj najboljoj džudašici ovo je četvrto priznanje za sportistkinju godine. Velika mi je čast da sam osvojila i ove godine titulu najbolje sportistkinje za ovu godinu. Naravno, ja sam jako ponosan na rezultate koji sam postigla ove godine i ponosan sam što sam trenutno u olimpijskoj normi. Sljedeće godine, ako Bog da, me očekuje mnogo kvalifikacionih turnira za olimpijadu 2016. godine. Moj san je da budem među 8 na rang listi, da bi mogla da idem i na olimpijadu, a da bi mogla da budem i jedan od nosilaca kako bi na olimpijadi imala možda lakši žrijeb. Kod muškaraca titulu najuspješnijih sportiste godine dijele skijaš Igor Lajkert i džudista Harun Sadiković. Prvi put sam dobio ovo priznanje kao najbolji sportista, stvarno mi je drago i zahvaljujem Olimpijskom komitetu što je baš meni uručio pored toliko dobrih sportaša i sportašica u našoj Bosni i Hercegovini. Znači, puno je dan veliki motiv za budućnost, ali naravno uvijek se može bolje i nadam se boljim rezultatima i nadam se dobru finansijsku podršku pokoj novi. Prvi sponzor, volio bi i nadam se i znam da mogu puno bolje. Boriti se za boje svoje zemlje, za taj grb, to je za mene jedan sveti dres, tako da sam nastup znači jednu ogromnu čast i tako kad se pruži prilika za tu ogromnu čast, onda se daje sve o sebi, znači daje se 120% na terenu, gine se za sveti dres. Najbolji trener je selektor BH judo reprezentaciji, dr. Branislav Crnogorac. Najuspješnija reprezentacija je fudbalska A selekcija, dok u kategoriji sportskih klubova titulu dijele Atletski klub Borac Banja Luka i omladinski košarkaški klub Spars. Titulu najboljeg mladog sportiste u kategoriji juniora osvojio je plivač Veda Dramić, a kod najboljih mladih sportistkinja juniorki džudistkinja Aleksandra Samardžić. Ja sam dobila nagradu za najuspješniju juniorku, dakle konkurenciju juniorki. Naravno da mi mnogo znači, već treću godinu zredno bivam nagrađena od strane Olimpijskog komiteta i ovim putem se zahvaljujem. Prvenstveno ova nagrada za mene predstavlja da se moj trud, odnosno uloženi trud, zalaganje isplatilo na neki način. Ja vam sam sretan što sam dobio neku nagradu, odnosno priznanje za moj dosadašnji trud u mom sportu. Posebno priznanje dobio je bivši evropski prvak u judu Amel Mekić, koji se odrekao sportske stipendije. Ovo je, potvrda neke moralnosti. Ja mislim da ništa nisam posebno uradio. S obzirom da sam ja čitav svoj život bio sportista, znam u kakvoj se teškoj situaciji sportista nalaze. Ja sam svoju egzistenciju riješio, s obzirom da sam prestao da se profesionalno takmičim, naravno, iz nekih moralnih razloga stipendiju sam prepustio mlađima. Olimpijski komitet podijelio je još nekoliko specijalnih nagrada, a cijelu manifestaciju mogli ste posmatrati na Face televiziji. Ja sam zadovoljan jer oni koji su kompetentni donijeli su odluku o tome koji su najbolji. Sa organizacionog aspekta želim da kažem kao generalni sekretar da sam jako zadovoljan jer je bilo jako puno detalja koji su trebali da se komponuju. Međutim, uz vašu pomoć, pomoć Face TV-a, mislim da su svi zadovoljni i da evo imali smo jednu divnu noć koju smo upriličili ovdje u Olimpijskom muzeju i nadam se da će ovakvih noći biti još mnogo i mnogo.